Ajde, znam da si tek ušao. Tako sam i mislio. Ali sjebo si se. Nemaš je jebika. Ajde da će ovaj igrati. 250k. Šta je sine, igraš, ne igraš? Pa ajde trepni pa igramo. Znaš šta znači trepnuti? Trepni, za meni, na mini. A evo ja Ajde, trepćem, kad obojica, trepneš ti. obojica. Idemo gra. Au. Ajde, Jokić Au, screenshot. bravo. Ko će da ga stavi? Ja ću ga staviti. Aj. Ide gradski. Ono jebem ti što si napisao. Što bi?